Prosječna neto oktobarska zarada bez poreza i doprinosa u Novom Pazaru veća je za oko 1800 dinara od septembarske i iznosi 36.166 dinara, pokazuju podaci Republičkog zavoda za statistiku. Prema ovim podacima, Novopazarci su u septembru prosječno primili 34.373 dinara, što je za oko 2.700 dinara bilo manje u odnosu na avgustovska primanja. Međutim, stanovnici opštine Sjenica i dalje prednjače po prosječnoj zaradi među šest sandžačkih opština, pa su oni tako u oktobru primili 37.647 dinara, što je ipak za oko 9.000 dinara ispod republičkog prosjeka. Prosječna oktobarska plata u Tutinu iznosila je 36.297, Novoj Varoši 33.804 dinara, Prijepolju 33.473, a Priboju 33.289 dinara. Prosječna zarada u Srbiji isplaćena je u oktobru iznosila je 46.879 dinara, što je nominalno za 2,8% manje nego u septembru, a realno smanjenje je 3%. U poređenju sa oktobrom 2016. godine prosječne neto i bruto zarade veće su za 3,5% nominalno, odnosno 0,7% realno.